Zato molim sve građane koji su mlađi od 65 godina da sve svoje ovakve potrebe ove sedmice obavljaju iza 12 sati, a da našim starijim sugrađanima damo priliku da stignu sve u samo 5 dana da obave. Molim naše sugrađane da se čuvaju, da čuvaju distancu, da čuvaju distancu jedni od drugih. Ona je najmanje metar i po. Molim banke da ovih nekoliko dana povećaju broj poslovnica i službenika na šalterima, naravno uz adekvatnu zaštitu tih službenika. I da vode računa o obaveznom poštovanju socijalne distance i drugih zaštitnih mjera, dakle oni koji rade na obezbeđenju, da upozore sve one koji stoje u redu da moraju da čuvaju distancu.